Dobroveče, pratite vesti za 23. decembar 2020. na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je danas posetio Golubince i poljoprivredno gazdinstvo porodice Matić, gde je razgovarao sa proizvođačima duvana i sa rukovodstvom kompanije Japan Tobacco International. Ova kompanija angažuje 250 domaćinstava u Srbiji u proizvodnji duvana, od kojih svako zaposli između 40 i 60 sezonaca. Naglasio je predsednik Vučić i poručio da će država nastaviti odličnu saradnju sa kompanijom Japan Tobacco International. Poljoprivreda je izuzetno važna grana privrede i zato će lokalna samouprava nastaviti da podržava poljoprivredne proizvođače, rekao je Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, koji je dočekao šefa države. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je čestitao građanima Srbije koji slave po gregorijanskom kalendaru Badnji dan i Božić. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova danas su većinom glasova usvojili budžet opštine Stara Pazova za 2021. godinu, koji iznosi 3 milijarde i 77 miliona dinara. Usvojeni su i planovi i programi rada javnih preduzeća za narednu godinu, kao i čitav niz komunalnih usluga koje se najviše odnose na parkiranje, javno osvetljenje i pogrebnu delatnost. Pred odbornicima je bio i kadrovski plan opštinske uprave, po kojoj broj zaposlenih u njoj iznosi 153, kao i plan rada Skupštine opštine u narednoj godini. Dve tačke dnevnog reda su bile posvećene konverziji i potraživanja po osnovu neizmirenih ustupljenih javnih prihoda. Raspravljalo se i o kadrovskim rešenjima u nadzornim i upravnim odborima biblioteke, Saveta za zdravlje i opštinskog štaba za vanredne situacije, te su i te odluke usvojene. Bila je ovo poslednja ovogodišnja sednica lokalnog parlamenta. U Srbiji je u poslednja 24 sata od posledica zaraze koronavirusom preminuo još 51 pacijent. Od testiranih 16.617 osoba pozitivno je 4.426, a na respiratorima se nalazi 309 pacijenata. Vakcinacija u Srbiji kreće sutra. Najavio je predsednik Aleksandar Vučić i dodao da će prvo biti vakcinisani korisnici domova za stare, jer su oni najugroženiji. Predsednik Vučić je izrazio uverenje da bi Srbija sredinom januara mogla da krene u masovniju vakcinaciju ako sve bude u redu sa isporukom vakcina. Vakcinu protiv koronavirusa prvi će sutra primiti korisnici domova za stare u Beogradu i Novom Sadu, ali i premijerka Ana Brnabić i ministarka Darija Kisić-Tepavčević potvrđeno je Tanjugu u vladi. U manjim COVID bolnicama se uočava blagi pad broja prijema i više otpusta, ali da se u velikim centrima, kliničkim centrima, pre svega u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu, to ne uočava, rekao je epidemiolog Branislav Tiodorović. Za 24 sata otkrivene su nove 23 osobe zaražene virusom COVID-19 na teritoriji opštine Stara Pazova. Broj aktivnih slučajeva u ovom trenutku iznosi 984. Saznaje Radio Televizija Stara Pazova na osnovu podataka iz Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. U petak će krizni štab ponovo da proceni kompletnu situaciju i na osnovu te situacije odlučit će da li će da produži mere koje su sada na snazi. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović kontrolisao je danas radove na izgradnji novog mosta na Savi kod Šapca u okviru budućeg autoputa i brze saobraćajnice Ruma-Šabac-Loznica i istakao da su ubrzani radovi i nadoknađeno kašnjenje. Trenutna realizacija radova na mostu, koji će biti dug oko 1,3 km, iznosi 28%, što je za 2% više nego što je planirano do kraja godine. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine organizuje redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi, koja se održava u subotu 26. decembra ove godine u prostorijama osnovne škole Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 13 časova. Ne čekajte da neko drugi da krv. Dođite u subotu, dajte krv i pomozite onima kojima je to potrebno, jer jedna jedinica krvi može da spasi i do tri ljudi.
ljudska života. Na ovaj način želimo da probudimo svest kod svih naših sugrađana koji do sada nisu davali krv i da dođu i doniraju krv, jer je to jedini lek koji ne možemo da kupimo, a spasava život pogotovo u ovo vreme pandemije. Rekla je Jasna Petrović-Živković pozivajući sugrađane da se pridruže akciji i tako postanu članovi humane porodice. Velika nagrada Ivo Andrić za najbolju knjigu u 2020. godini pripala je Nobelovcu Peteru Handkeu za roman Drugi mač u prevodu Žarka Radakovića, a u izdanju Lagune, dok je istim priznanjem za životno delo nagrađen pripovedač, romansijer i esejista Milovan Danojlić. Žiri koji je odlučivao o laureatima činili su Muharem Bazdulj, Jovan Delić i Želidrag Nikčević, a odluku je saopštio danas Medija Centar. Sutra malo do umereno oblačno, suvo i još toplije, uz slab i umeren, a u Vojvodini i na planinama povremeno i jak jugozapadni vetar. Uveče i tokom noći na severu na oblačenje s kišom i padom temperature. Najniža temperatura od 0 do 8, a najviša od 11 do 20 stepeni. Prognozom vremena završavamo današnje izdanje vesti. Hvala vam na pažnji.